Još jedna utakmica je ostala da se odigra na ovom petom međunarodnom turniru u malom fudbalu Bravo 2021. Trebam li dizati ovaj mikro? Za novinarnog domaćina, za ekipu Autoservis Bojanić u velikom finalu nastupaju Slaven Kovljen, Srđan Ostojić, Aleksandar Majdanac, Goran Majdanac, Dejan Bajić, Miloš Vukobratović, Dušan Vukobratović, Nenad Vasić, Aleksandar Popović, Srđan Berić i Mile Paštar. Za ekipu Sportsko udruženje Drinić u velikom finalu nastupaju Darko Milanović, Đorđe Kaurin, Igor Mirković, Emilko Janković, Slaviša Maksimović, Vladimir Đombić, Danija Popovac, Aleksandar Munjiza, Srđan Mrzić i Mladen Orašanin. I veliko finale sudit će, kao i prethodnih 15 dana, Aleksandar Rajilić i Zoran Strunić. Udruženje građana Naša Sava iz Gradiške od 4. jula do 20. jula 2021. godine organizovala je peti po redu međunarodni turnir u malom fudbalu Bravo 2021. 16 dana takmičenja, preko 70 utakmica, 24 ekipe stalo je u ovu poslednju. Poštovani gledaoci portala Mikromreža, nalazimo se u Gradišci na terenu Srednje stručne tehničke škole, odakle ćemo pratiti finalni susret između ekipe Autoservis Bojanić iz Nove Topole i ekipe Sportskog udruženja Drinić. Imali ste priliku da pratite polufinalne okršaje. Drinić je bio bolji od ekipe Arkadije rezultatom 3-1, dok je ekipa Autoservis Bojanić slavila protiv Mladih SDS-a rezultatom 5-1. Obje ekipe igraju u crvenim dresovima, tako da su u svojim crvenim dresovima ostali igrači Sportskog udruženja Drinić, dok u ovim žutim markerima nastupaju ekipa Autoservis Bojanić iz Nove Topole. Igra se dva puta po 20 minuta, 5+1 igrač. Da kažemo i sastave za Autoservis Bojanić, nastupaju Slaven Kovljen, Dušan Vukobratović, Mile Paštar, Miloš Vukobratović, Dejan Bajić, Srđan Berić, Srđan Ostojić, Aleksandar Majdanac, Nenad Vasić, Aleksandar Popović i Goran Majdanac. S druge strane, Sportsko udruženje Drinić, Darko Milanović, Igor Mirković, Đorđe Kaurin, Mladen Orašanin, Srđan Mrzić, Vladimir Đombić, Emilko Janković, Slaviša Maksimović, Tadija Popovac i Aleksandar Munjiza. Bila je to jedna prilika za ekipu iz Drinića, nominalno ekipu iz Drinića, ali većina ovih igrača je iz drugih gradova. Slaviša Maksimović sada je tu sa brojem 2. Zanimljivo u odnosu na onu polufinalnu utakmicu. Mnogi od njih su promijenili dresove svoje. Darko Milanović, jedini on nije promijenio svoj dres. On je i dalje na golu, Milanović. Džombić, petom ostavlja loptu, Mirković. A Vladimir Džombić, brojem 8. Milanović. Sjajan polufinalni susret između ekipa Arkadije kompanije.
Arkadija Company, ekipe sportskog udruženja Drinić. Na kraju 3-1, hat-trik Igora Mirkovića. S druge strane, Dušan Vukobratović je postigao hat-trik u pobjedi autoservisa 5-1 nad ekipom Mladi SDS Gradiška. Vidimo, ovdje možete vidjeti koliko publike večeras u Gradišci. Lopta je kod Darka Milanovića. Milanović, hoće li sam Vladimir Džombić, brani Tomasić. Odličan je bio u tom polufinalnom susretu. Golman Nenad Vasić, koji nastupa za fudbalski klub Dubrave, postigao jedan gol i to drugi. Zanimljivo da tada nije bio prazan gol, ali eto, uspio je savladati čuvara mreže Mladih SDS-a. Džombić do Milanovića. Kaurin, Milanović, ta trojka. Pritisnuli su tu Mile Paštar i Miloš Vukobratović. Milanović. Traži se rješenje. Paštar, Vukobratović. Oduzeli su loptu igrači ekipe autoservis Bojanić, ali brzo su izgubili. Na desnoj strani je Dušan Vukobratović. Opet ta trojka. Džombić, Milanović, Kaurin u sredini je neugodni Mirković. Veliki posao radi u sredini Mirković. Čim ostavite malo prostora, napravi odmah pometnju u protivničkoj odbrani. Milanović. Sada višak imaju. Otišao Milanović skroz u napad. Džombić, Milanović. 6-5. I evo gola! Evo gola! 1-0 za ekipu sportskog udruženja Drinić. Pogodio je tamo sa druge strane Slaviša Maksimović. Slaviša Maksimović sa brojem 10. 1-0 vodi ekipa sportskog udruženja Drinić. Eto, Milanović, Kaurin i odmah na startu susreta su postigli gol za 1-0. Ponovo oduzima loptu Kaurin. Sada je Aleksandar Munjiza u igri. Nije ga bilo u tom prvom susretu. Pritisnuli su sada domaći fudbaleri i izborili su korner. Malo prostora treba ekipi sportskog udruženja Drinić. Sve su to iskusni igrači i malog fudbala, futsala i velikog fudbala. I već na samom startu susreta poveli su sa 1-0. Lopta nazad do Vasića. Paštar, Vasić. Evo dobre prilike, ipak je Milanović reagovao prije ispred Vukobratovića. Srđan Berić sada trči u napad. Srđan Berić, no još jedna izgubljena lopta. Džombić. Vladimir Džombić. Nazad lopta ide ka popularnom Deku. Deko, Darko Milanović. Mirković, Džombić smiruju tu akciju. Igrači sportskog udruženja Drinić na klupi kod igrača u crvenim dresovima i Srđan Ivanković. I jedan od najboljih fudbal igrača na ovim prostorima. Milanović. Džombić. Izgubio loptu sada Džombić. Može li se reagovati brže? Ne može Džombić. Berić je ispred njega. Lopta ponovo do Milanovića. Ovi igrači su osvojili turnir i prije 2 godine. Posljednji održan ovdje u Gradišci. Znamo da je sport bio u blokadi prethodnih godinu dana zbog pandemije koronavirusa. Milanović. Maksimović. Milanović, Maksimović. Džombić ostavlja to Mirkoviću. Mirković ima li viška, šutira Mirković, brani Vasić. Pokušao je i Munjiza. Lopta odlazi pored gola. Mnogo više prilika imaju igrači sportskog udruženja Drinić za sada u ovih 7 minuta. Kovljen Majdanac.
Berić, Majdanac, Vasić, imali rješenja, mogu li našto opraviti igrači u žutim dresovima. Nije uspio dobiti ovaj skok Slaven Kovljen. Dobio je udarac Kaurin, nastavlja se susret. Duel Kovljen-Munjiza, prvi prekršaj ekipe Autoservis Bojanić iz Nove Topole. U oba susreta i u polufinalu i u finalu ekipa sportskog udruženja Drinić nije imala publiku na svojoj strani, ali u oba susreta su ranim vođstvom utišali publiku, kao što možemo vidjeti i sada. 0-1, sve je to dostižno, ali publika i dalje mirna i ne pokazuje simpatije ni prema jednoj ekipi, iako su igrači u žutim dresovima svi sa ovih prostora. Milanović. Emilko Janković. Sa brojem 2 Janković. On je zamijenio dres isto kao i Igor Mirković. Mirković, Milanović. Na lijevoj strani je Mladen Orašanin. U ćoškovima svoju šansu čeka Slaviša Maksimović i Aleksandar Munjiza. Vasić je sada reagovao ispred Munjize. Vasić, Majdanac, igrali su se tu, mogao je to da kazni Aleksandar Munjiza, nije uspio. Ponovo Majdanac, Vasić, Berić, između dvojice Berić, Vuko Bratović, Kovljen, će out lopta. Out lopta za igrače u crvenim dresovima. Janković, Mirković, Milanović. 10. minut. Umirili su igru. Milanović i njegova ekipa čekaju i grešku odbrane. Kao što igrači u žutim dresovima čekaju grešku napada. Evo sada Kovljena. Vuko Bratović. Dribling 1-2. Berić, nije to bilo dobro rješenje Berića, Srđan Berić. Deset minuta do kraja prvog poluvremena velikog finala. Petog po redu međunarodnog turnira, Bravo 2021. Milanović, Janković, napadaju sa tri igrača. Mirković je ušao u dribling, ispred njega je bio Kovljen. Nije uspio stvoriti višak. Milanović, izlazi Berić na njega, čeka to. Milanović čeka taj višak, tu rupu u odbrani. Pokušao sada sam išta, lopta ide do Vasića. Vasić baca rukom ka Beriću. Može li stići Berić? Ne može. Ne može. Ponovo lopta ide kod Darka Milanovića. Milanović sada to rukom šalje ka Slaviši Maksimoviću. Presjekao je to Slaven Kovljen. Fudbaler jedinstva iz Žeravice. Orašanin. Vuko Bratović. Uzima loptu Emilko Janković. I evo još jednog prekršaja ekipe Autoservis Bojanić. Autoservis Bojanić, treći faul. Treći prekršaj ekipe Autoservis Bojanić. Još je 10 minuta. Nešto manje od 10 minuta do kraja ovog prvog poluvremena. Imaju još dozvoljena dva prekršaja. Svaki sljedeći bit će kazneni udarac. Igor Mirković izvodi slobodan udarac. Zadužen je za sve prekide svoje ekipe. Milanović. Izlači Milanović sve igrače. To je njegov posao. Sada Kovljen ide na njega. Mirković. Berić ga je pritisnuo. Janković.
Milanović. 2, 3 formacija žutih. Ponovo lopta upućena ka Slaviši Maksimoviću koji je iz ove pozicije postigao jedini gol na susretu. Ništa za sada. Biće to samo korner, izvešće ga Igor Mirković. Mirković ka Munjizi je išla lopta. Sada Vukobratović uzima Kovljen. Vukobratović! Ali ispred njega je reagovao Emilko Janković. Samo aut. Bila je to lijepa prilika 2-1, ali dobijaju ove duele uglavnom igrači u crvenim dresovima. Kao i u onom polufinalnom susretu. Gube sada loptu žuti Mirković. Mirković izblokirao ga je Mile Paštar. Vukobratović, Vukobratović. Evo prilike Berić. Biće korner. Time out. 13 minuta, 8 sekundi, time out ekipa. Autoservis Bojanić. Autoservis Bojanić. Pobjednik ovogodišnjeg turnira dobit će nagradu u vrijednosti od 6.000 konvertibilnih maraka. Dakle, prvo plasirana ekipa 6.000 konvertibilnih maraka. Drugo plasirana ekipa 1500 konvertibilnih maraka, pobjednik radničkih igara, ekipa policijske uprave Gradiška i dobila je 1000 konvertibilnih maraka. Nismo rekli još da su glavni arbitri ovog susreta Aleksandar Rajilić i Zoran Strunić. Autoservis Bojanić je bez poraza stigao u ovo finale kao i ekipa sportskog udruženja Drinić, no neko će morati izgubiti. A do kraja još 7 minuta u prvom poluvremenu i 20 u drugom poluvremenu. Za sada sve polazi za nogom ekipi sportskog udruženja Drinić. Imaju i igru i rezultat. Paštar izvodi korner za ekipu Autoservis Bojanić, preko gola Aleksandar Majdanac je šutirao. A vratio se Vladimir Džombić u igru, tu i Đorđe Kaurin. Milanović, pritisak na Milanović, oslobodio se Maksimović, nazad lopta ka Kaurinu. Milanović, između dvojice, lopta Majdanac je presjekao, ali još jednom je to izblokirao Emilko Janković. Mile Paštar ostavlja tu loptu Majdancu i još jednom lopta izlazi van granica igrališta. Treba će još jedna lopta da se ubaci, da se ovaj susret nastavi. Majdanac, kombinacija, vraća nazad ka Beriću, Kovljen, Vasić, Srđan Berić. Paštar Berić, evo prekršaja. Buni se domaća publika. Ostaje ležati Srđan Berić, prekršaj napravio Slaviša Maksimović i žuti karton mu je pokazao sudija Aleksandar Ilić. Slobodan udarac za ekipu Autoservis Bojanić iz Nove Topole, nešto više od 5 minuta do kraja prvog poluvremena. Dvojicu živi zid je stavio golman Milanović, Majdanac. Šta može iz ove pozicije? Aleksandar Majdanac. Majdanac, Berić. Berić, nije to prošlo. Džombić je presjekao tu loptu. Berić. Ali još jednom Džombić dobija taj duel. Maksimović, nazad lopta ka Jankoviću. Slaviša Maksimović. Uzet će to Slaven Kovljen. Kovljen, Berić, Vasić, Mile Paštar prilazi da organizuje ovaj napad. Berić pokušaj petom, nije to prošlo. Maksimović, pored gola. Pored gola je šutirao Slaviša Maksimović, jedini strilac u ovom finalnom susretu. Vasić od Majdanca. Od Majdanca izlazi lopta u aut. Ide novaj napad za ekipu sportskog udruženja Drinić. Milanović, Džombić.
evropskoj konkurenciji. Milanović, Munjiza, lijevom nogom visoko i daleko od gola. Vasić sada to baca rukom ka Paštaru. Vasić u ruke Milanoviću. Milanović sada rukom na desnu stranu. Munjiza, brani Vasić. Aleksandar Munjiza, dobra prilika, ali odbranio je to Vasić. Mali šanse nema sigurno u odbrani i mirno rego je Mirković. Maksimović, izblokirao je to Vuko Bratović. Mora je Vasić to izbaciti u aut. Ponovo ekipa sportskog udruženja Drinić kao u polufinalu igra svoju igru. Rano vođstvo su imali, šutirao je Džombić. Vasić je odbranio, dakle rano vođstvo i kontrolišu igru tokom čitavog prvog poluvremena. Nisu mnogo prostora ostavili ekipi, autoservis Bojanić, Milanović, Džombić. Na lijevu stranu Mirković, ponovo ide ta lopta, Džombić, Milanović, veze ta trojka. Maksimović ostavio loptu Kaurinu. Kaurin vraća nazad ka Mirkoviću, Milanović. 3-3 u sredini je sada Maksimović, desna strana je Džombić. Džombić je pokušao udarac, izblokiran je njegov udarac, ostao je ležati Srđan Berić. Dobio je nezgodan udarac, zaustavit će se vrijeme. U stomak je dobio nezgodan udarac Berić. Sada Bajić ulazi u igru umjesto Berića. Dejan Bajić, nastavlja se ovo prvo poluvrijeme. Dobra lopta ka Munjizi. Milanović uputio. Kovljen. Kovljen sam među trojicom. Berić, vratio se Berić u igru. Vuko Bratović. Vuko Bratović postigao je tri gola u onom prvom polufinalu. Dušan Vuko Bratović, ide ta lopta ka Goranu Majdancu. Vuko Bratović, Berić. No, ponovo kontrolu preuzimaju igrači ekipe sportskog udruženja Drinić. Džombić, nešto više od 60 sekundi do kraja prvog poluvremena. Milanović, na lijevoj strani je tu Mirković. Milanović, napada ga Bajić. Evo sada umalo izgubljene lopte, ali na prekršaj Slavena Kovljena, nezadovoljni ovom odlukom. Ostao je tu ležati Vladimir Džombić. Četvrti prekršaj ekipe autoservis Bojanić. Približi se Vladimir Džombić, nastavit će se ovaj susret. Nedostaje tu malo više uzbuđenja, malo više energije koje smo mogli vidjeti u onom drugom polufinalu. O, Rašanin! Da li je dobio udarac golman Vasić? Ostao je ležati čuvar mreže ekipe autoservis Bojanić, Nenad Vasić. Pridiže se. Nastavlja se susret. Nedostaje nekih šansi da se malo i publika probudi. Jeste 23-34, ali previše publika uspavana za ovo final veče. Berić sada u duelu sa Munjizom. Out lopta za žute. Nešto više, nekih 30 sekundi do kraja prvog poluvremena. Vasić, Vuko Bratović. Vasić, Vuko Bratović, ispred njega je Munjiza. Uzeli su loptu ponovo. Džombić, Vuko Bratović. Bajić, out lopta za ekipu sportskog udruženja Drinić. Milanović, Vuko Bratović. Posljednja šansa, kraj.
je završeno je i prvo polufinale velikog finala, petog po redu međunarodnog turnira u malom fudbalu Bravo 2021 u Gradišci. Sportsko udruženje Drinić nakon prvog poluvremena vodi rezultatom 1-0 protiv ekipe Autoservis Bojanić. Nova Topola, jedini strijelac je bio Slaviša Maksimović. Bit će tu neke 3-4 minute pauze. Počelo je i drugo poluvrijeme velikog finala kategorije seniori. Posljednja utakmica na petom po redu međunarodnom turniru u malom fudbalu Bravo 2021. Posljednjih 20 minuta na ovogodišnjem turniru odigraće sportsko udruženje Drinić iz Autoservis Bojanić. Iz Nove Topole nakon prvih 20 minuta Drinić vodi rezultatom 1-0. Uputio je sada udarac Vuk Obratović. No, siguran je bio Darko Milanović. Očekuje se malo ofanzivnija igra ekipe Autoservis Bojanić. Moraju da jure taj minus od jednog gola Popović. Popović ide lopta ka Kovljenu je išla lopta, nije stigla do te lopte Kovljen. Munjiza, odmah su tri igrača oko Munjize. Orašanin, Milanović, malo da izgubi loptu, Milanović je Milko Janković. Janković, Munjiza, nema prekršaja. Uze mu je loptu Kovljen i izborio aut za svoju ekipu. Paštar Popović. Aleksandar Popović. Paštar. Još jedan aut. Tu je i Aleksandar Majdanac. I gube loptu igrači u žutim dresovima. Morat će to ići malo konkretnije. Još jedna odbrana Vasića. Morat će to ići malo konkretnije, organizovanije ukoliko žele da izigraju odbranu ekipe sportskog udruženja Drinić. Milanović. Sada bila je to jaka lopta je Milka Jankovića. Nije uspio da je privi odmah na out liniji. Popović.
Hovljen. Pritisnuo je tu Aleksandar Munjiza. Nije igrao Aleksandar Munjiza tu polufinalnu utakmicu. Sada je došao svjež odmoran i mnogo bolji od svojih igrača. I bit će to indirektan udarac. Igrao je rukom Nenad Vasić van svog kaznenog prostora. Izvinjava se svojim saigračima. No, to je dobra prilika za ekipu sportskog udruženja Drinić. Daje savjete tu Darko Milanović, sigurno jedan od najiskusnijih. Na stativi Slaviša Maksimović, izvešće to Munjiza. Tri igrača su u živom zidu. Munjiza Maksimović! Dobra prilika za Slavišu Maksimovića da postigne i drugi gol. Otišla je lopta pored gola, no trojica su stajala u živom zidu i niko nije stao ni blizu Maksimovića, kako je samo mudro tu loptu provukao Aleksandar Munjiza, Nenad Vasić. Vasić ka Popoviću, dobio je udarac sada. Bio je to rani udarac po jedan prekršaj na obje strane. No, bit će lopta. Kaže sudija Rajlić, po jedan prekršaj na obje strane, ali će lopta biti za ekipu u crvenim dresovima. Dva Vukobratovića, Kovljen, Majdanac i Popović su tu na terenu kod ekipe. Autoservis Bojanić iz Nove Topole, s druge strane Milanović kod lopte. Traži Munjizu, Kovljena. Slaviša Maksimović izašao je sa tom loptom u aut. Munjiza, Maksimović, Mirković, Kaurin i Emilko Janković. Aut. Kaže da ne ide live. Nakon malih tehničkih problema nastavljen je meč velikog finala, još 15 minuta do kraja. Nema, stalo. Nakon malih tehničkih problema nastavljamo i ovaj prenos. Zaista morate imati dobar multitasking da biste u isto vrijeme radili više stvari i bavili se i dešavanjima na terenu i prenosom i kamerom i mikrofonom, ali eto, pokušavamo to sve da donesemo u vaše domove. Najbolji sport na portalu Mikromreža. Kod lopte je Slaviša Maksimović. Maksimović u duelu sa Majdancem. Sviran je prekršaj za ekipu sportskog udruženja Drinić. Autoservis Bojanić, treći faul. Treći prekršaj ekipe Autoservis Bojanić. Evo Vukobratovića. Ali nijednu šansu još nisu napravili igrači iz Nove Topole. Zaista odlična. Odličnu odbranu imaju. Odlično su posloženi i uigrani igrači iz ekipe sportskog udruženja Drinić.
Luka Obratović pokušao je uposliti Paštaran, je to prošlo. Džombić. Munjiza sam dobija te duele na sredini terena. Munjiza, out lopta. Milanović. Mirković, evo sada izgubljene lopte. Mirković, Vuko Obratović. Nije uspio napraviti šansu za svoju ekipu. Mirković. Mirković laza nazad ka Milanoviću. Emilko Janković traži igranje rukom. I publika, igrač u žutim dresovima. Ništa od tog nije bilo. Džombić. Džombić ka Milanoviću. Polako Milanović. 12 minuta do kraja ovog susreta. Nakon ove utakmice biće svečano proglašenje pobjednika i ceremonija dodjela pojedinačnih nagrada. Imali sada šanse za ekipu Autoservis Bojanić. Vasić. Paštar. Berić izlazi iz igre, vraća se Majdanac. Sada borba tu na sredini terena, dobio je. Evo sada i koškanja na terenu, evo ono što smo vidjeli i u polufinalnom susretu, no takve stvari. Žuti karton. Drugi prekršaj ekipa sportskog udruženja. Sportskog udruženja Drinić i time out ekipa Autoservis Drinić. Posljednjih 12 minuta na ovom finalnom susretu. Majdanac izvodi slobodan udarac. Reagovao je tamo Đorđe Kaurin. Biće još jedan aut za ekipu u žutim markerima. Tačno u ponoć saznaćemo šampiona petog po redu međunarodnog turnira u malom fudbalu. Bravo 2021. Popović nazad ka Majdancu. Paštar. Paštar ispred njega Igor Mirković. Mile Paštar, Slaven Kovlje. Sjajan potez Kovljen, ali izgubio loptu Igor Mirković. I još jedan korner za ekipu u crvenim dresovima. Polako kad toj lopti ide Aleksandar Munjiza. Munjiza vraća nazad do Darka Milanovića. Out lopta. Vladimir Džombić. Milanović. I još jedan prekršaj ekipe Autoservis Bojanić. Slobodan udarac. Četvrti prekršaj, dakle još samo jedan
mogu napraviti prije tog bonusa Deko Milanović. Džombić, Kaurin, Mirković. Pritisnili su Mirkovića, uspjeli su osvojiti loptu. Biće žuti karton za Igora Mirkovića. Nepropisno je zaustavio tu loptu. Tri žuta kartona na ovom susretu. Popović ne uspio dobro prihvatiti tu loptu. Džombić u duelu sa Popovićem. Lopta ponovo ide nazad ka Milanoviću. Pored gola. Korner za igrača u crvenim dresovima. Munjiza nazad ka Džombiću. Izblokirao njegov udarac Popović. Kaurin. Milanović. Ide sa Milanović. Kaurin. Sada i Vasić izašao s gola. Ide Nenad Vasić. Nenad Vasić izborio je korner za svoju ekipu. Izvod je to Majdanac i Vukobratović. Majdanac nazad ka Kovljenu. Slaven Kovljen. Morat će sam da rješava. Slaven Kovljen izgubio loptu, uzeo loptu Mirković. Umalo nesporazum Popovića i Vasića. 8 minuta do kraja finalne utakmice. Rezultat i dalje 1-0. Ona iz prvog poluvremena i gol Slaviše Maksimovića sa početka susreta. Deko Milanović izlači sada protivničke fudbalere. Deko Milanović. Berić je to presjekao. Ostiže ponovo lopta do Munjize. Munjiza nazad ka Milanoviću. Do kraja utakmice još 7 minuta. Milanović. Džombić. Munjiza. 7 minuta do kraja ovog susreta. Morat će izaći, morat će krenuti agresivnije igrači u žutim markerima. 1-0 je veoma dostižno. Džombić, Vladimir Džombić, izvlači se na lijevu nogu. Džombić izblokiran je njegov udarac. Biće još jedan korner. Kaurin ka Maksimoviću. Milanović, Mirković. Mirković, Nenad Vasić uhvatio taj udarac. Lopta ponovo ka Kovljenu. Čekat će Kovljen svoje saigrače. Kovljen. Još jednom ne prolazi ta lopta. U protivnički peterac. Kovljen. Kovljen. Prejako je to bilo. Nije na tu loptu. Natečao Dušan Vukobratović. Emilko Janković izvodi aut. Janković ka Mirkoviću. Mirković. Mirković u duelu sa Berićem. Lopta za Vasića. Popović. Berić. Lopta u sredinu. Kovljen. Ponovo Berić traži Popovića. Morat će krenuti u novi napad. Tražiti neko bolje rješenje ovih posljednjih 5 minuta velikog finala. Bravo turnira u Gradišci. Kovljen. Slaven Kovljen zaustavlja ga Slaviša Maksimović. Odbranio njegov udarac. Nenad Vasić. Nenad Vasić. Odlazi lopta u gol out. Milanovića da baca rukom. Vasić dobio taj duel. Glavom je skočio ispod Igora Mirkovića. 5 minuta do ponoći. Ko će biti šampion turnira? Bravo 2021 u Gradišci. Mile Paštar. Ima li on neko bolje rješenje? Kovljen. Ne može proći Kovljen, ali dobio je prekršaj. Aleksandar Munjiza je napravio prekršaj. Sportsko udruženje Drinić, treći faul. Treći prekršaj ekipe Sportskog udruženja Drinić. Vasić.
Mora i golman krenuti, nema tu previše vremena. Vasić sa centra daleko pored gola. Milanović rukom traži Kaurina. Ponovo je uzeo to Slaven Kovljen. Paštar. Kovljen. Berić. Izblokiran je pokušaj ubacivanja Srđana Berića. Ništa na kraju, stiže lopta u ruke Darka Milanovića. Slaviša Maksimović, sada lopta ide od jednog gola do drugog gola. Nemaju rješenja ni jedni ni drugi. Jedni se znalački brani, a drugi nemaju rješenja za tu odbranu. Ponovo je lopta u autu, ponovo za igrače u crvenim dresovima. Milanović. Janković je izgubio loptu. Evo Vuko Bratovića, imali prekršaja. Slobodan udarac za ekipu. Autoservis Bojanić, oboren je Vuko Bratović. Četvrti prekršaj ekipe Sportsko udruženje Drinić. Slaven Kovljen izvodi taj slobodan udarac. Gore na stativi je Vuko Bratović, ali dobro je pokriven. Berić. Vuko Bratović. Kovljen, 3 minute do kraja susreta. Kovljen. Berić, Paštar, Vuko Bratović. Ne može do te lopte stići njegov brat Miloš. I bit će još jedna lopta za ekipu Sportskog udruženja Drinić. Mile Paštar je presjekao tu loptu, vratio nazad do golmana Vasića. A Vasić, Kovljen, ima li ideje? Šta uraditi ove posljednje 3 minute? Ispred njega je Milko Janković. Out lopta za žute. Priznaje Janković da je posljednji igrao tom loptom. Vuko Bratović, pored gola. Možda i najbolja prilika za ekipu. Autoservis Bojanić iz Nove Topole u ovom velikom finalu. Pokušao je Dušan Vuko Bratović. Strilac 3 gola u tom polufinalu. Nije pogodio. Paštar. Zove Paštar i Vasića da krenu u napad. Vasić, Kovljen. Berić, Kovljen. I Vasić. Trojica nazad u liniji. Čeka gore loptu Goran Majdanac. Išla je ta lopta ka njemu. Nije došla, otišla je visoko pored gola. 0-1 i dalje na semaforu. Vjerovatno jedan gol koji će možda odlučiti konačnog pobjednika ovogodišnjeg turnira. Do kraja utakmice još jedan minut. Jedan minut do kraja susreta. Od lopte Berić. Vasić. Berić. Imali neke ideje Vasić. Reaguje Milanović ispred Gorana Majdanca. Traži glavni arbitar da se vrijeme zaustavi. Izlazi Vasić, Pučić je tu. Popović umjesto Vasića. Na golu Popović, Berić. Paštar. I odlazi lopta u aut. Mnogo duela gube igrači Autoservis Bojanić. Od igrača u crvenim dresovima nema prekršaja nad Mirkovićem. Paštar, Popović. 30 sekundi, lijep potez sada Kovljena. Kovljen i prekršaj dobio Kovljen. Dobio je prekršaj Kovljen. Sportsko udruženje Drinić, peti faul. Peti prekršaj ekipa Sportskog udruženja Drinić. Vraća se Munjiza u igru. Ko će izvesti sada taj slobodan udarac? Možda i posljednja šansa za ekipu. Autoservis Bojanić, tu je Aleksandar Majdanac. I Berić.
Hoće li šutirati Majdanac? Ima li nekog rješenja odavde? Aleksandar Majdanac. A šta je pokušao tu lukavo? Ništa na kraju lopta. Ide ponovo do gola ekipe Autoservis Bojanić Popović. Posljednji sekundi susreta Kovljen. Kovljen kako je sada raširio noge Kaurin. Nije prošla ta lopta. Popović. Popović. Popović bit će još jedan korner. Ima li kraj ovog susreta, posljednjih 10 sekundi, Majdanac odbranio to Milanović. Mora će ići neka duga lopta u peterac. I kraj susreta, kraj susreta. Ekipa sportskog udruženja Drinić, pobjednik je ovogodišnjeg turnira, petog po redu međunarodnog turnira. U malom fudbalu Bravo 2021 u Gradišci. U finalu su savladali ekipu Autoservis Bojanić iz Nove Topole rezultatom 1-0, odlučujući gol već na početku susreta. Postigao je Slaviša Maksimović. Počinje sada i vatromet ovdje u Gradišci. Uskoro će i svečana ceremonija proglašenja pobjednika, dodjela individualnih nagrada. Sjajne dvije sedmice, dvije fudbalske sedmice u Gradišci. Uskoro od sutra i počinje turnir Krušnik 2021. Zaslužena pobjeda ekipe sportskog udruženja Drinić. Ovo čitav turnir su odradili bez poraza, sa svim pobjedama. I kući nose pehar i 6000 maraka kao glavnu nagradu. Dugoplasirana ekipa Autoservis Bojanić iz Nove Topole osvojila je 1500 konvertibilnih maraka. Finale koje se treba igrati u petak, odloženo je za ovaj utorak. I opravdala je sva svoja očekivanja. Prezadovoljna publika odlazi sa terena, a uskoro će i proglašenje pobjednika, dodjela individualnih priznanja, sačekat ćemo i to. Pa ćemo se odjaviti. Ne zaboravite da će i ovo ljeto, jesen koja dolazi, biti bogata sportskim prenosima na Facebooku, stranici portala Mikromreža. Kasnije sve to možete pratiti i na YouTube kanalu Mikromreže. Neke prenosa će biti emitovani na SOS kanalu. Tako da je najbolji sportski program na portalu Mikromreža. Nema nas mnogo, ali radimo vrijedno. Želimo da ostvarimo svoje snove i da donesemo nešto novo i nama, a i vama, poštovani gledaoci. Imamo pobjednike u obje kategorije, policijska uprava Gradiška, Radičke igre i sportsko udruženje Drinić u kategoriji senior. U sljedeće ceremonija dodjela pehara za pobjednike radničkih igara policijska uprava Gradiške i za pobjednike u seniorskoj konkurenciji sportsko udruženje Drinić. Ostaćemo i dalje kadrovima ovdje u Gradišci. Eto, poštovani gledalci, nadam se da ste uživali u prenosu tokom cijelog dana. Dvije polufinale utakmice i jedna finalna. Mi ostajemo dalje slikom, a ja ću se odjaviti. Želim vam ugodno i prijatno večer iz Gradiške. Izađu na teren
I'm going to go to the hospital.
Krenut ćemo sa voljevom priznanja i Pepera najboljima, najprije za sudnički dvojac koji je bio tu u proteklih 15 dana, Aleksandar Rajilić i Zoran Strulić. Sljedeća nagrada, najbolji strelac u kategoriji radničke igre, jeste Ognjen Škorić. Nagrade uručuju Dragutin Kovačević, načelnik odeljenja za privredu i društvene djelatnosti, Sandro Zeničanin, direktor komunalnog preduzeća Vodovod, i Slavko Španić, direktor šumskog gazdinstva Gradišta. Sljedeća nagrada, najbolji golman u kategoriji radničke igre, Miodrag Babić. Mehanizmi B. I nagrada za najboljeg igrača u kategoriji radničke igre ide u ruke članu policijske uprave Gradišta Mladenu Periću. Pehar za drugo mjesto u kategoriji radničke igre pripada ekipi Mehanizmi B. I najbolja ekipa u kategoriji radničke igre jeste policijska uprava Gradišta. Nastavljamo dalje, prelazimo kategorija seniori, najbolji strelac turnira je Slaven Komljen. Auto Servis Banić. Dobro,
najbolji golman turnira u kategoriji seniora je Darko Milanović, reprezentativac futsal BiH. Igrača petog međunarodnog turnira Bravo 2021 proglašen je Igor Mirković, sportsko udruženje Drinić. Drugo mjesto na ovom godišnjem turniru u kategoriji seniora osvojila ekipa Auto Servis Bojanić. Posljednja nagrada pripada najboljoj ekipi na ovogodišnjem petom međunarodnom turniru Bravo 2021, a to je sportsko udruženje Drinić. Zamolit ćemo još jednom sve ekipe za slikanje. Još jednom hvala svima koji ste bili uz nas ovih 15 dana. Iduće godine vas očekuje novi šesti međunarodni turnir Bravo 2022. Thank you.